Ya posim sa imetkom i močan, ti se opet na dunjalu poleban. Posle njega i Hamza je i od babe Muhammeda tražio. Dragi babo, ostavi ga kod mene, ne smije mu niko ništa. Al ti sine, nema svoga evlada, pa ćeš slavo paziti Muhammeda. I za Hamze na koljena sjeo je njegov Abbas, Muhammeda iz koje, pa i njegov babo govori Muhammeda mogo mi. Ali sine, dosta djece imaš ti, pa će slavo Muhammeda. Ebu Talib iza njega došao na koljena svoga babu molio. Dragi babo, meni daj Muhammeda, da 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 Muhammeda pogleda kod koga će ostat onga upita. O Muhammed, gledaj Ebu Ebu Talib.